Пауки старца Силуана. Грешну душу Господ зове na pokajanje. Ukoliko mu se vrati, on je milostivo prima i otkriva sebe. Gospod je mnogo milostiv, krotak i smiren. Po svojoj velikoj blagosti, on se nije opomenuo grehova duše, i ona ga je zavolela do krajnosti i otima se ka njemu. Kao što i ptica iz svog tesnog kaveza želi da se dočepa zelene šume. Čovekova duša je poznala Boga, mnogo milostivog, darežljivog i najslađeg. Zavolela ga do krajnosti i od prevelike ljubavi čezne nenasito za njim, jer je blagodat Božja veoma slatka i greje um i srce i celo naše nemoćno telo. I odjednom čovjek gubi takvu blagodat Gospodnju i misli: nečim sam ožalostio vladiku, molit ću ga za milost i možda će mi opet dati blagodat svoju, jer duša moja više ništa ne želi u ovom svetu osim Gospoda. Ljubav Božja je tako snažna da duša kad je oseti više ništa ne želi osim nje. Ako je pak izgubi ili se blagodat umanji, kakve tada molitve duša ne izliva pred Bogom, želeći da joj se opet vrati ranija mera njegove blagodati. Tako je prepodobni Serafim Sarovski 3 godine i dan i noć stajao na kamenu, jer je duša njegova poznala Gospoda i osladostila se blagodaću njegovom i zavolala ga do kraja. Duša koja je poznala Gospoda hrli ka njemu sa ljubavlju i žar ljubavi prema Bogu ne daju da ga zaboravi ni danju ni noću, ni na jednu jedinu sekundu. Kada mi koji tako malo ljubimo Gospoda, toliko silno težimo njemu, ko onda može opisati punoću ljubavi Majke Božije prema njenom Sinu i Gospodu? Reci nam, prečista, kako si volela Sina svog i Gospoda i kakve su bile tvoje molitve kada se tvoj Sin uznosio na nebo. Nama je ovo nemoguće da razumemo. Blago duši koja čuva čistotu duše i tela. Gospod je voli i daje blago da Duha Svetog koji je uči ljubavi prema Bogu. Od sladosti Duha Svetog ona ne može da se odvoji od Boga i zato nenasito stremi njemu, jer je ljubav Božija bezmerna. Pa ipak ja znam čoveka koga je posetio Gospod svojom blagodaću i koji bi, kad bi ga Gospod zapitao: hoćeš da ti dam više blagodati, zbog slabosti duše u telu odgovorio: Gospode, ti znaš da ja ne bih izdržao više blagodati, nego bih umro. Dok je na zemlji, čovjek ne može da podnese punoću blagodati. Zato su i Hristovi učenici na taboru ničice popadali od slave Gospodnje. Svakodnevno hranimo telo i svakog trenutka udišemo vazduh da bismo se održali u životu. Za dušu je međutim potreban Gospod i blagoda Duha Svetoga, jer je bez nje duša mrtva. Kao što sunce greje i održava u životu cveće u polju i ono se okreće njemu, tako i duša koja voli Boga teži njemu i blaženstvo je u njemu i od silne radosti želi da svi ljudi isto tako blaženstvuju. Gospod je stvorio ljude zato da bi večno na nebu živeli u ljubavi sa njim. Neka je slava Gospodu i njegovom milosrđu. On nas je toliko zavoleo da nam je dao Duha Svetog koji nas uči svemu dobrome i daje snagu da pobedimo greh. Gospod nam po svom velikom milosrđu daje blagodat i mi smo dužni da je pažljivo čuvamo, da je ne bismo izgubili.
jer je bez nje čovek duhovno slep. Slep je onaj koji sabira blago u ovome svetu. Time pokazuje da ne poznaje Duha Svetog, da ne zna kako je on sladak, pa je zato zanet zemljom. A ko je poznao sladost Duha Svetoga, zna da se ona ne može ni sa čim uporediti i više ga ništa zemaljsko ne privlači, nego samo ljubav Gospodnja. On je spokojan u Gospodu i raduje se i plače zbog ljudi što nisu svi poznali Gospoda i žali ih. Duša je zadovoljna kada je u Duhu Svetom i ne tuguje za nebom, jer je Carstvo Božije u nama. Naime, Gospod je došao i uselio se u nas. Ali kada izgubi blagodat, duša tuguje za nebom i sa suzama traži Gospoda. Dok ne primi blagodat, čovjek misli da mu je u duši sve u redu. Ali kada ga blagodat poseti i useli se u njega, sebi izgleda sasvim drugčiji. Kada pak zatim ponovo izgubi blagodat, u stanju je da uvidi u kolikoj se bedi nalazi. Neki mladi carević bio se izgubio za vreme lova u dubokoj šumi, nikako nije uspevao da se vrati u svoj dvor. Prolio je mnogo suza tražeći put, ali ga nije našao. I pošto je ostao sam u pustoj šumi, tugovao je za carem, ocem svojim, za majkom, braćom i sestrama. Pitao se kako će sada živjeti sam u mračnoj i pustoj šumi. Plakao je za svojim ranijim životom u očevom dvoru i silno tugovao za svojom majkom. Tako još mnogo više tuguje i pati duša kada izgubi blagodat. Josef je neutešno plakao za ocem kada su ga braća prodali Egipćanima u ropstvo u daleku tuđu zemlju. Došavši kasnije na grob svoje majke Rahilje, također je gorko plakao i jadikovao. Majko, vidiš li kako me odvode u ropstvo u daleku zemlju? Tako još mnogo više tuguje duša kada izgubi blagodat Svetoga Duha i padne u ropstvo zlih misli. Ne može da traži blagodat onaj koji ne poznaje. Zato se ljudi vezuju za zemlju ne znajući da ništa na svetu ne može da zameni sladost Duha Svetog. Seoski Petao živi u svom tesnom kokošinjcu i sasvim je zadovoljan domaćim dvorištem. Međutim, orao leti pod oblacima i sa te visine vidi daleko u daljinu i poznaje mnoge krajeve, šume i lugove, reke i gore, mora i gradove. Kada bismo mu sasekli krila i stavili ga da živi zajedno sa petlom u seoskom dvorištu, koliko bi on tugovao za plavim nebom i samotnim stenjem. Tako je sa dušom koja je poznala blagodat Božiju. Kada izgubi, ona neutešno tuguje i ni u čemu ne nalazi mira. Gospod nas nije ostavio sirote, kao što mati umirući ostavlja svoje siročiće. On nam je dao utešitelja, Duha Svetog. I on nas postiče da nenasito ljubimo Boga i čeznemo za njim i sa suzama ga tražimo i dan i noć. O, kako je teško duši kada izgubi ljubav i slobodu u molitvi, tada ona bolnim srcem vapije Bogu. Kada ću te ponovo ugledati i naslađivati se tvojom ljubavlju i mirom? Zašto si žalosna, dušo moja? I zašto liješ suze? Da li si zaboravila koliko ti je mnogo dobra učinio Gospod, iako si dostojna svake kazne? O ne, nisam zaboravila preveliku milost Gospodnju. Opominjem se sladosti blagodati Svetog Duha i znam Gospodnju ljubav i koliko je ona sladosna za dušu i telo.
Zašto onda plačeš, dušo, ako poznaješ Gospoda i njegovu neiskazanu milost prema tebi? Šta bi još htjela od vladike koji ti je ukazao toliku milost? Moja duša hoće da nikada ne gubi blagodat Gospodnju, jer je njena sladost vuče da neprestano ljubi Tvorca svoga.